početku utakmice, ukoliko se sjećate. Vilardžija, prošlo je to nekako za Oliveiru. Evo sada centar šuta za Hasića, šansa 1-0, vodi Sarajevo! Evo pogotka u 26. minuti ove utakmice. Ajdin Hasić dovodi Bordo tim u vodstvo. Prošla je kombinacija za Oliveirom još jedan put nakon što je u prošlom kolu uspio asistirati Radoviću za gol. Evo Oliveire sa, pa može se možda i reći, asistencijom. Jeste da je Muftić odbranio prvi pokušaj Hasića, kako ga je samo pronašao između tri fudbalera željezničara, ispratio njegovu kretnju. Iako mu specijalnost nisu golovi glavom, ovdje je bio najviši u skoku. Imao malo sreće da mu se lopta odbije nakon odbrane Muftića i da je pospremi u mrežu.